Potpisivanje memoranduma o razumijevanju vlada i sindikati uprave, pravosuđa, MUP-a i prosvjete definisali su način isplate 17 miliona 700.000 maraka obaveza iz prethodnog perioda. Dogovoreno je da se tekuće obaveze redovno isplaćuju i da zajednički nađu rješenje za budžetske korisnike koji su pokrenuli tužbe za naplatu dugovanja. Koncept izmirenja obaveza prema budžetskim korisnicima predviđa da prvo budu isplaćene obaveze nastale od 2011. do 2014. godine i to prioritetno otpremnine u iznosu od 765.000 maraka. Radnicima će novac biti uplaćen nakon što prime aprilsku platu. Nakon toga u dvije rate ćemo izmirivati obaveze period 2011. 2014. ukupan iznos je oko 903.000 maraka. Po izmirenju ove obaveze, preostale obaveze, period 15-16, bi bio izmirivan u 12 jednakih mjesečnih rata. Od ukupnog iznosa dugovanja 4,5 miliona predstavljaju utužene obaveze. Jedan od zahtjeva sindikalaca bio je da zajedno sa resornim ministarstvom rade na rješavanju pitanja radnika koji su pokrenuli tužbe, a još nisu dobili presudu. One su u tretmanu izvršenja, dakle nisu to jedine presude koje vlada mora izmiriti. One će biti izmirivane po redoslijedu kako su donošene presude. Još jedna stvar koja ovdje nije pomenuta, dogovorena je sa vladom da idemo u pregovore o regulisanju načina prevoza i da to uradimo na najbolji mogući način. Kasipović je poručio da dogovor vlade i sindikalaca u vezi sa izmirenjem obaveza predstavlja način na koji se može raditi i u buduće, pa i kada je riječ o važnim pitanjima poput pregovora o kolektivnom ugovoru.